Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče. U novom izdanju emisije Aktualno razgovaramo sa ministrom bezbijednosti u Savetu ministara Bosne i Hercegovine, Nenadom Nešićem. Gospodine Nešiću, želim vam dobro veče i hvala vam što ste pristali da govorite za našu televiziju. Dobro veče, hvala na pozivu. Uvijek mi je čast da budem vaš gost. Turbulentno je ovih dana u Bosni i Hercegovini, bar kada je politička scena u pitanju. Ali ono što mene prvenstveno interesuje na kom nivou je bezbjednost u našoj zemlji. Pa vidite, ako malo pogledamo, Bosni i Hercegovini je uvijek turbulentno. I mogu da kažem da je to ne jedna faza na koju je naš narod na neki način navikao. Što se tiče same bezbjednosti na nivou BiH, mogu da kažem da je ona stabilna. A da naše bezbjednostne agencije prate sve ono što se dešava i u svijetu i u regionu. I da mi ovdje sigurno znamo ko su ti koji bi mogli izazvati neku opasnost po bezbjednost građana i po bezbjednost imovine unutar BiH. U skladu sa tim, prije nekoliko dana, desetak dana, poslao sam zahtjev ka bezbjednostnim agencijama u okviru Ministarstva bezbjednosti da preduzmu sve potrebne mjere i radnje kako bi se osigurala i obezbjedila bezbjednost i građana i imovine unutar BiH. Znači, ono što mogu da kažem jeste da je bezbjednost stabilna, da svi radi na tome da ona ostane takva i da ja duboko vjerujem da će ona i ostati takva, ali ne mogu da isključim mogućnost da se desi neki incidenti, ekscesi, ako pogledamo šta se danas dešava u Evropi, ako pogledamo da imamo sukobu između Rusije i Ukrajine i ovo sve što se danas dešava u Palestini, u Gazi, odnosno sukobu između Izraela i Palestinaca, odnosno terorističke organizacije Hamas. Koliko to može uticati, evo, konkretno na Bosnu i Hercegovinu i da li je do sada bilo možda nekih, da kažem, izdvojenih slučajeva kada je u pitanju narušavanje bezbjednosti BiH? Vama, kao što je poznato, vi znate da smo mi imali terorističke napade u BiH, imali smo napad na političku stanicu u Zvorniku i znate da mi imamo razne radikalne islamske pokrete koji su pod kontrolom, odnosno drže se na oku. I u ovom trenutku mi nemamo informacije da bi se nešto moglo desiti, ali ne možemo potpuno to da isključimo. Iz tog razloga smo, upravo radili ono što sam rekao malo prije, digli mjere i spremni smo djelovati kako preventivno, isto tako smo spremni da djelujemo i represivno. Ili narodski rečeno, spremni smo da upotrebimo silu protiv bilo koga ko bi izazvao bilo kakav incident. Konkretno i vi ste trenutno pod posebnom zaštitom, je li vam ugrožena bezbjednost? Ono što sam ja obavešten na strani naših bezbjednosti agencija jeste da je mene ugrožena bezbjednost. Iz tog razloga su povećali mjere bezbjednosti oko mene. Ja, naime, kao ministar bezbjednosti imam i kao VIP ličnost, imam određeni broj pripadnika obezbjeđenja koji po službenoj dužnosti me štite. Poslije informacija koje je dobila naša bezbjednostna agencija, informacija koje smo dobili iz okruženja, pa i od nekih međunarodnih bezbjednostnih agencija, nakon toga je Direkcija za koordinaciju policijskih tijela odlučila da pojača moju ličnu bezbjednost. Lično ja smatram da nisam ugrožen, ne osjećam se ugroženim, ali ispoštovat ću ono što kažu bezbjednostne agencije, jer nalazim se na takvom položaju. Na kraju krajeva moje je da poštujem pravila, ko što mi očekujemo da svi građani poštuju pravila i zakon, tako svi od nas očekuje da poštujemo pravila i ono što nam preporuče da uradimo. Zadržat ću se još kratko kada ste vi u pitanju. Danas ste na preskonferenciji koja je održana pokazali dokument o dozvoli pristupu tajnim podacima, stepenu tajno i vrlo tajno. Dakle, sve one špekulacije u posljednje vrijeme koje su bile, pa evo, možete li vam neki komentar i na to staviti? Pa znate, kad sam predložen za ministra bezbjednosti, pojavila se špekulacija da neću proći provjeru SIP-e, da povezivali su me s nekim kriminalnim krugovima i ko zna čim sve ne. Prošao sam, SIP-a je dala pozitivno mišljenje i izabran sam za ministra. Nakon toga podnio sam zahtjev, da li u maju, nemojte me držati tačno za riječi, ili u junu, ne znam tačno kada je to bilo, da mi dozvoli pristup tajnim podacima. Nakon toga bezbjednostna agencija, OSA ili OBA, kako hoćete, vrši provjere
Provere su malo duže trajale jer sam ja srednju školu završio u Crnoj Gori, a fakultet u Srbiji, postdiplomske studije u Srbiji. Sve trebalo to sve tu moju školsku spremu isprovjeravati, tako da je provera malo duže trajala nego što je uobičajeno. Ono što je jako bitno jeste da sam ja danas dobio, odnosno prije desetak dana dobio dozvol za pristup tajnim i vrlo tajnim podacima, čime padaju u vodu sve one priče pojedinih blogera, lažnih novinara i slobodno mogu reći reketaša u novinarskoj profesiji koji svojim skandaloznim pisanjem, pisanjem neistina, obezbjeđuju sebi sredstva za dobar život. Naime, neko piše laži i na taj način dobija sredstva od ti targetirani osoba, ličnosti, da to više ne radi, odnosno pošalje mu se naime upozorenje pisanjem, nakon toga ta osoba treba da podlegne pritisku i da tom takozvanom novinaru isplati određenu svotu novca, da on to više ne radi. Ja sam zaista u posljednje vrijeme, mogu čak da kažem i više godina, progonjen od strane jednog blogera. Ne volim da izgovaram njegovo ime zato što se radi o jednoj beznačajnoj ličnosti, ali evo sad ću vam reći da ne bude da se ja plašim, pa će sutra neko reći da se ja bojim da kažem njegovo ime. Naime, gospodin Slobodan Vasković me godina progoni dovodeći me u vezu sa raznim kriminalnim krugovima, dovodeći me u vezu sa nedozvoljenim aplikacijama, sa trgovinom narkotika i ne znam šta sve nije rekao za mene. Elem, ne samo što je pričao svašta za mene, on je sve to uključio i moju porodicu i na taj način ugrozio i bezbjednost moje djece i zaista to ne mogu da mu oprostim. Što ste mi poduzeli po tom? Iz razloga neefikasnosti tužilaštva i pravosuđa ovdje u BiH, kada gospodina Vaskovića tužite, dobijete na sudu, moji neki prijatelji su ga tužili, dobili su na sudu, na kraju su morali platiti sudske troškove, troškove advokata, a gospodin Vasković nije dostupan pravosudnim organima i na njega se ne može izvršiti sankcija. Evo, neki dan kad sam bio s njim u Beogradu gdje sam ga tužio, gonim ga za krivično djelo progon. I tamo su malo drugačiji zakoni, ako se ne pojavite na prvom ročištu, na drugom vas policija dovodi, izdaje se potjernica za vama, raspisuje se potraga i on mora da dođe. Tako da, vjerujem, imam nastavak 9. novembra, vjerujem da ću i tu sagu sa gospodinom Vaskovićem, teško mi ga je nazvati Vaskovićem, to je jedan obični reketaš, da se razumijemo, ja sam čovjek bez lake na jeziku i veoma transparentan. Nadam se da ćemo i tu priču staviti tačku, da ćemo dobiti sudski epilog, gdje ću dokazati da taj jedan reketaš priča laži. Ono što me frapiralo jeste kad je iznosio svoje podatke na sudu u BiH, na sudu Srbije, gdje kad su ga pitali da li ima pokretnu imovinu, rekao je da nema. Da li ima nepokretnu imovinu, rekao je da nema. Da li ima primanja redovna, rekao je da nema. Kad su ga pitali po čega živite, kaže, izdržava me supruga. A na pitanje da li je oženjen, rekao je da ne. Onda kaže, kako, kaže sudinica, kako vas onda izdržava supruga? Pa kaže, nevjenčana supruga. Zašto je sve tako? Upravo iz tog razloga, kad izgubi kakvu presudu, da ne postoji mogućnost naplate ti troškova, mogućnost naplate propisane sankcije. A u Srbiji je malo drugačije, ako ne platite kaznu, idete u zatvor. Znači, broj dana u skladu sa brojem, sa iznosom svote da koji ste kažnjeni. Tako da vjerujem da ćemo staviti na tu tačku koju smo stavili danas ovdje. Ja sa ovom dozvolom koju sam dobio jasno govori da nema veze ni sa kriminalnim grupama, ni sa raznim zabranjenim aplikacijama i to je to. Dobro, vi ste prošli provjeru SIPE. Da li će proći Kristijan Šmit? Predali ste dokumenta u tužilaštvu i dokaze o tome da Šmit nije legitimni visoki predstavnik. SIPA je dobila naredbu tužilaštva da provjeri Šmita. Šta očekujete? Ja sam među prvim izašao da je Šmit nije legitiman visoki predstavnik, da nije visoki predstavnik, već da je obični građan Njemačke koji je došao u BiH na osnovu note Njemačke ambasade. Sve podatke koje sam dobio ukazuju da Šmit nije izabran i da je on samozvani visoki predstavnik. Očekujem da SIPA, nadležno tužilaštvo, utvrde ovo upravo što ja kažem, jeste da gospodin Šmit se ovdje lažno predstavlja.
očekujem da gospodin Schmidt ode iz BiH i da se vrati u svoju Njemačku, gdje treba da se posvijeti svojoj porodici, nek već radi nešto drugo, ali samo neki ide odavde, ovde mu nije mjesto, mora da shvati da on nije ovde nikakav kolonijalni upravnik, nikakav guverner, ovde je on jedan stranac koji nema nikakva prava da donosi zakone. Zakone treba da donose izabrani predstavnici, a ne takozvani visoki predstavnici. Nema pravo da se ponaša kao uzurpator vlasti i jednom riječu, on je ovde samo njemački građanin koji je na neki način zloupotrijebio naše gostoprimstvo. Što prije ode, to bolje i za nas, i za Saveznu Republiku Njemačku, i za međusobne odnose unutar BiH. Koliko je to realno? Pa ono što ja imam informacije jeste da je on toliko diskreditovan u Evropskoj uniji da malo koji državnik hoće da ga primi. Evo, dobio sam danas informacije. Ali ipak su ga poslali u Bosnu i Hercegovinu. Poslala ga Njemačka. Znači, nije ga poslao ni jedan zvanični međunarodno udruženje, nije ga poslala Evropska unija, nego ga poslala Njemačka. Normalno imali su dogovor zemalja ovde, Pika, Kvinte, ne znam koga, već ne. Ali ono što ja mogu da kažem i što znam jeste da gospodin Schmidt sve više u međunarodnim krugovima nailazi da ga i oni ne smatraju legalno izabranim visokim predstavnikom. Znači, ima problem legitimiteta i ne zna kako to da riši. I iz toga, ne znam da ste primijetili, da je gospodin Schmidt veoma nervozan čovjek, iz toga i proizilazi upravo njegova nervoza. Na kraju krajeva, ja da sam na njegovom mjestu, ja bih rekao, pa ako mene ministar bezbijednosti jedne države ne priznaje, šta ja tu radim? Legalno izabrani, šta ja tu radim? Ne priznaje me predsjednik Republike Srpske koji čini pola BiH, ne priznaje me svi ostali ministri iz jednog naroda. Pa ja nisam rješenje u BiH, ja sam problem u BiH. A svaki čovjek bi trebao da teži da bude dio rješenja, a ne dio problema. Taj problem u BiH, Kristijan Schmidt, problem, dakle, gospodina Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske i direktora službenog glasnika Miloša Lukića, ipak su predsjednik Srpske i gospodin Lukić na sudu zbog optužbi i nepoštovanja odluka Kristijana Schmidta. Vjerujte mi, šta ćemo s tim? Da je to jedan paradoks. Ja sam pričao sa mnogobrojnim advokatima, tužiocima, ljudi iz pravne struke, koji mi kažu da je to jedan paradoks. Smiju se ljudi, kažu da je to jedna lakrdija osuđenja i ono što sam ja mogao da čujem od ti eminentni pravni stručnjaka, da oni ne vjeruju da može doći do bilo kakve osuđujuće presude za predsjednika Republike Srpske i direktora službenog glasnika, očekuju da će sud BiH potvrditi da je nezavisno tijelo, da sudi na osnovu zakona, na osnovu ustava i da može donijeti samo jednu logičnu odluku, a to je da odbaci, odnosno da oglasi da nisu krivi ni gospodin Dodik, ni gospodin Lukić. Da li je paradoks u samom startu što je ta tužba uopšte pokrenuta? Zaista, da ne bude da se miješam u rad tužilaštva, ali ne vidim na osnovu čega su poslali krivičnu prijavu, odnosno tužbu protiv gospodina Dodika i gospodina Lukića. Trebalo je tužilaštvo da je odbaci kao neosnovanu i zaista elementi. Pogotovo ono što sam ja imao uvid u to jeste da nema potrebnih elemenata da bi mi govorili o nekoj valjanoj tužbi. Imate li vi povjerenje u tužilaštvo BiH? Iskreno, ja mislim da je tužilaštvo BiH danas na ozbiljnom testu. Ono što mogu da kažem jeste da me u ranijem periodu pogodilo to da su mnogi Srbi osuđeni za ratne zločine bez valjanih dokaza, a da su mnogi Bošnjaci oslobođeni, iako su postojali valjani dokazi, i da danas ne leže, nego uživaju kao slobodni građani, uživaju status nekog heroja, a svi mi, pogotovo mi iz Republike Srpske, znamo kakve su zločine činili, pogotovo u Srebrenici, Bratuncu, Kravici i širom Republike Srpske. Ne znam da li ste pratili, neki dan sam bio gost na emisiji u N1 kod gospođe Emele, kad sam na jedite jade izvukao da prizna da su u kazanima sahranjene, odnosno ubijene srpske žrtve, iako na onom spomeniku gore, ne znam ni kako bi ga nazvao, piše građanima Sarajeva, to je jasno da su u pitanju
Srbi, to se negira, zataškava, tužilaštvo pomaže jer zaista mnogi bošnjački komandanti, pa i hrvatski komandanti koji su odgovorni za brojne zločine su izbjegli potrebnu i odgovarajuću presudu. Koliko spoljni faktor utiče evo i na sam rad tužilaštva, s obzirom da znamo da su i strani tužioci u tom tužilaštvu, koliko uopšte utiče na odluke kada je Bosna i Hercegovina u pitanju? Znamo da su i prethodnici predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika također bili pod sankcijama. Sada su sankcije uvedene kako gospodinu Dodiku, tako i njegovim članovima porodice. Pa, sankcije uvela američka administracija. Što se tiče da li je tužilaštvo podložno stranom uticaju, spoljnom faktoru, vjerovatno jeste. Ali ja zaista nemam dokaza i ja sam čovjek koji ne mogu da optužim nekoga bez adekvatnih dokaza, tako da ne mogu o tome govoriti, ali je evidentan strani uticaj ovdje u BiH, uticaj strani ambasada. Znamo da mnogi političari, mnogi predstavnici konstitutivni naroda idu u strane ambasade gdje se konstituju, dobiju određene naredbe i zadatke i da se ponašaju u skladu sa uputstvima tih ambasada. Ja želim da vjerujem da pravosudni sistem može da bude nezavisan. Želim da vjerujem da pravosudni sistem može da sudi na osnovu zakona, ustava i da može pokazati da ima dovoljno morala da odluke u slučaju Dodik i gospodin Lukić donesu na osnovu zakona. Znači ja evo i preko puta vaših medija, putem vaših medija apelujem na pravosudne institucije da u ovom slučaju prije svega se vode isključivo zakonom, ustavom, valjanim dokazima, jer odluka koju donese sud po ovom predmetu, vjerujte da će utjecati na BiH. Možemo doći u situaciju da BiH neće postojati u ovom obliku u kojem trenutno postoji ukoliko odluke ne budu donesene u skladu sa zakonom. Šta to može da prouzrokuje? Pa svaka osuđujuća presuda protiv gospodina Dodika dovodi u pitanje opstanak BiH u obliku u kojem je poznajemo. Koliko može to da naruši mir i sigurnost? Pa ja ne vjerujem da danas bilo ko od tri konstitutivna naroda je spreman da ratuje. A drugo, ne mogu da shvatim da bi neko iz Sarajeva krenuo na moju kuću istočno Sarajeva, ako ja njega ne diram u Sarajevo, ne diram. Pogotovo da neko iz Sarajeva krene na Banja Luku, normalno usijane glave svuda postoje i ne možemo isključiti. Ali ja mislim da se sve usijane glave mogu držati pod kontrolom. Na kraju krajeva, svi mi moramo poštovati volju naroda i narodna volja je nešto što nas rukovodi, usmjerava i nešto što na kraju krajeva krajnja instanca. Evo, spomenuli smo da su Sjedinjene Američke Države uvele sankcije i predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku, ali i njegovim članovima porodice. U Republici Srpskoj je to prihvaćeno velikim nezadovoljstvom. U Federaciji likuju zbog toga. Pa mi se nije oko čega ne možemo dogovoriti, to možemo vidjeti. Ako oni navijaju za jednu reprezentaciju, mi navijamo za drugu reprezentaciju. Što se tiče uvođenja sankcija porodici gospodina Dodika, ja smatram da je to katastrofa. Postavljam šta je sljedeći, jer sljedeći je unučad, jer gospodin Dodik ima veoma brojni unučad i nek smo živa i zdrava. Mislim da je to zaista skandal, skandalozno. Na taj način se obračunavati sa predsjednikom Republike Srpske, mislim da, pa malo je reći da nije fair, zaista ne mogu da nađem adekvatnu riječ, ali mogu da kažem da to apsolutno nije dobro i da moraju shvatiti da srpski narod ima dostojanstvo, da je srpski narod slobodoljubiv, da zna da cijeni prijateljstvo, ali isto tako da zna da shvati ko nije dobronamjeran prema njemu. Tako da osuđujem uvođenje sankcija porodici gospodina Dodika i bilo kome drugom, i Dodiku, i Viškoviću, i Stevandiću. Sankcije nikad nikom nisu dobro donijele i nisu donijele nikakav mir i razgovor, a nama u ovom trenutku u BiH je potreban mir, dogovor, dijalog, međusobno razumijevanje
A da bi imali to, potrebno je da svi mi funkcionišemo u nekom normalnom društvu. Evo, sami ste spomenuli da nam je potreban mir, dijalog. Osim uticaja sa strane, Bosna i Hercegovina, čini mi se, ima i brojne unutrašnje probleme. Kako ocjenjujete trenutnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini? Stanje na terenu, čini mi se, takvo da državna vlast ima mnogo problema i ne odaje baš uticaj funkcionalnog stanja. Šta mislite o ovim koalicijnim odnosima kada je nivo Bosne i Hercegovine u pitanju? Pa bio sam prisutan na velikom broju koalicijnih sastanaka i bio sam prisutan kada je dolazilo i do dogovora, kada je dolazilo do situacije da nema dogovora. Mislim da bez obzira koliko situacija je bila teška, koliko je bilo nemoguće postići dogovor, da mi nemamo drugi izbor nego da i dalje imamo dijalog i da pokušamo naći neki dogovor. BiH isključivo može postojati na principu dogovora tri konstitutivna naroda i BiH je moguća samo ukoliko postoji dogovor. U suprotnom, radi se o jednoj nemogućoj državi u kome zaista ne vidim svijetlu budućnost. Moraju shvatiti i Bošnjaci i Srbi da mi svi imamo svoju istoriju, svoju kulturu, da imamo svoju zastavu, da imamo sve ono što nas čini jednim narodom. Mi poštujemo njihovo, treba i onda poštuju naše. Ono dole je Sarajevo, ovo ovdje je istočno Sarajevo. Nemam ništa protiv Sarajeva, ali najviše na svijetu volim istočno Sarajevo. Dolazi i predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen u Sarajevo. Šta se očekuje od tog sastanka? Danas je izašla informacija da ministri iz Republike Srpske neće prisustvovati tom sastanku, da će se ona sastati samo sa predsjedavajućim Savjeta Borjanom Krištom. Koliko će biti realno prenešena slika? A stalno se to obrće da ministri iz Republike Srpske neće prisustvovati. Nije tačno, nego ministri iz Republike Srpske nisu zvali da prisustvuju. Tako je. A to su diametralno suprotno, kad tako kažemo. Ako kažemo nećemo prisustvovati, onda se to sva tako mi neki pravimo blokadu, bojkotimo i tako to. Prava istina jeste da ministri iz Republike Srpske nisu pozvali na sastanak sa Fordelajom. Zašto? Jednostavno nas nema u agendi. Da li je to predsjedavajuća savjeta ministara propustila namjerno, svjesno ili nesvjesno, ja to ne znam, ali je činjenica da nas nema. To znači da se neće čuti glas Republike Srpske, da će gospođi iz Evropske unije biti prezentovana jednosmjerna istina i jednosmjerno stanje stvari, to jeste onako kako odgovara u tom trenutku onome ko prezentuje. Nama je jako bitno da se čuje glas Republike Srpske, da pokažemo da mi nismo nikakav destruktivni faktor, nego da smo ljudi koji su posvećeni sprovođenju zakona i ustava, da mi ne želimo ništa više nego ono što nam garantuje ustavni poredak BiH, što nam garantuje Dejtonski mirovni sporazum i da mi nismo remetilački faktor, nego nasuprot tome mi smo faktor stabilnosti. I to jeste sve ovo što radimo u posljednje vrijeme i gospodin Dodik i ja i ostali ministri srpski, savjeta ministara i premijer Republike Srpske, radimo sve da se vratimo na princip poštovanja ustava i zakona. Ne vidim razlog da srpski ministri ne prisustvuju sastanku sa gospođom iz Evropske unije, ali očigledno da do tog sastanka između nas i nje neće doći. Naša strana se neće čuti, ali evo da vam obećam, ja ću naći modus da se naš glas čuje i u Briselu i svuda gdje treba. Kolika je realnost s obzirom, evo, da usvojeni su zakoni, lista je 14 prioriteta. Zakon o sprječavanju pranja novca je na usaglašavanju još uvijek. Imamo li šansu? Zakon o sprječavanju pranja novca je skoro gotov i on se nalazi u resoru kojim rukovodim ja. Trebamo da izvršimo još neka usaglašavanja sa Ministarstvom financija Republike Srpske, ukoliko bude dobre volje. Ukoliko shvate da Srbi su u ovom trenutku predvodnici evropskog puta BiH, zakon bi vrlo brzo mogao doći na savjet ministara, a nakon toga i u parlamentarnu skupštinu. S obzirom da lično radim na tom zakonu,
optimistan sam po pitanju usvajanja tog zakona, ali moramo shvatiti da se Srbi ne mogu preglasavati, da se Srbi ne mogu majorizovati, da se Srbima ne mogu uskraćivati prava. Na kraju krajeva moraju shvatiti da srpskom predsjedniku ne može suditi na ovaj način kako se sudi. Kako će se prema vašem mišljenju dalje odvijati situacija u Bosni i Hercegovini i šta nas to očekuje u nekom narednom periodu? Kažu da će biti teška naredna godina. Ono što ja očekujem jeste usložnjavanje političke situacije. Ne zato što želim, daleko bilo od toga, nego što je to realnost, jer ne vidim želju sa druge strane da na naš poziv, da dijalog, razgovor govori razumom. Očigledno da bošnjačka politička elita je navikla da ima pomoć međunarodne zajednice, međunarodnog faktora koji joj ispunjava želje. Meni je jasan cilj bošnjačke političke elite koji želi unitarnu BiH, želi centralizovanu BiH i sve radi da ukinu Republiku Srpsku, da ukinu njene nadležnosti. Normalno, sa druge strane, s naše strane, postoji volja da to ne dozvolimo. I evo ja odmah da vam kažem, što se mene lično tiče, nikad neću pristati da živim unitarno, centralizovano je BiH. BiH može postojati samo na osnovu Dejtonskog mirovnog sporazuma i važećeg ustavnog poretka. Očekujem da napokon međunarodna zajednica shvati da je srpski narod dobar narod, da se srpski narod može pričati, da nas počnu uvažavati. Ne tražimo mi ništa više da nas uvažavaju nego drugi, ali jednostavno da čuju naš glas. Mi ne želimo ništa nego ono što nam pripada po ustavu, po Dejtonskom mirovnom sporazumu. Očekujem da druga strana shvati da ovdje jedino rješenje jeste dijalog, dogovor, razgovor, da sve nas drugo vodi u problem koji će pokazati ono što često mnogi političari iz Republike Srpske kažu, da je BiH nemoguća država. BiH je moguća država na principu konstitutivnosti naroda, na principu dogovora tri naroda i neka znaju da Srbi nikad neće dozvoliti da im se desi Željko Komšić. Željko Komšić je drugi član bošnjačkog naroda u predsjedništvu BiH. Možemo li, evo, nekako za kraj, kad sumiramo sve ovo, reći da na neki način i sve ovo što se dešava u tužilaštvu sa predsjednikom Republike Srpske može da bude na neki način i test za Bosnu i Hercegovinu? Apsolutno, ovo je možda i najveći test koji je stavljen pred BiH. Ja očekujem, ukoliko bude dovoljno razuma, bude dovoljno pameti, to sam rekao i toku emisije, da gospodin Dodik treba da bude oslobođen zajedno sa gospodinom Lukićem. Svaka druga presuda nije prihvatljiva i bojim se da bi svaka druga presuda dovela do toga da BiH više ne bi postojao u obliku u kome trenutno postoji. Vjerovatno bi došlo do preslagivanja, da bi došlo do, mogu da kažem slobodno, do toga da bi mi u Republici Srpskoj postavili pitanje da li nam je i dalje mjesto u BiH. Ja želim da još jednom ponovim, ne želim i nikad neću prihvatiti da živim u centralizovanoj, unitarnoj BiH, u državi gdje se neće čuti glas moga naroda. Ja idem dole u Sarajevo da radim u federaciju, zato što je dole sjedište Ministarstva bezbjednosti. To je danas jedan nacionalni grad. Ja sam jedan od 157.000 Srba prije ratnih koji više ne žive u Sarajevu, a ja mislim da je bilo puno više Srba od 157.000 prema zvaničnom popisu iz 1991. Ako uzmemo da je preko 60.000 se izjasnilo kao Jugosloveni, a ja garantujem da je preko 80% tih koji se izjasnilo kao Jugosloveni u stvari imali srpsko porijeklo. Znači, mi danas od Sarajeva imamo jedan nacionalni grad gdje se ne čuje srpski glas, gdje se ne čuje srpsko ime i jedini garant srpske slobode i srpskog opstanka na ovim prostorima jeste Republika Srpska. E, sad, u kom obliku, prije svega zavisit će od odnosa i želje bošnjačke političke elite, to jeste da li mogu prihvatiti da Republika Srpska postoji, da je BiH zajednica dva entiteta, tri konstitutivna naroda. To tako jednostavno zvuči, to je tako lako začuti, ali jednostavno teško je
da neko čuje ko ne želi da čuje. Znači, BH postoji, ali kao zajednica dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Prosto da prostije ne može biti. Osim toga što trebamo da shvatimo da nam je potreban dijalog, da nam je potreban razgovor i da moramo da shvatimo da je svako domaćin u svojoj kući. Mi smo domaćini u našoj Republici Srpskoj, oni su domaćini u svojoj federaciji i ja zaista ne želim da se miješam u njihovu kuću. Ali isto tako ne dozvoljavam da se oni miješaju u našu kuću. Hvala vam, gospodine Nešiću, za ovaj razgovor. Hvala vama i nadam se da će biti opet prilike i zaista mogu da kažem da mi je izuzetna čast da gostujem na Radio Televiziji Istočno Sarajevo, jer ipak sam ja odavde, ovo je moj rodni kraj i kako kažu, najviše se voli gruda odakle ste. Hvala vam. Prijatno. Bila je ovo emisija Aktuelno, do sledeće emisije, želimo vam ugodno večer.